od najvećih ciljeva zakona u islamu jeste ujedinjavanje srca, ljubav i brastvo među muslimanima. Zbog toga je Allah propisao mnogim ibadetima da se obavljaju zajedno. Od tih ibadeta je i bajram namaz. Allahu uposlanik sallallahu alaihi wa sallam je naređivao svim ljudima da izađu na bajram namaz. Čak je naredio ženama u hajzu da izađu rekavši prisustuju dobru i dovi muslimana. Pohvalno je okupati se, srediti i uljepšati zbog ove velike proslave. Pohvalno je da se prije Ramazan Ramazanskog Bajram namaza pojede nekoliko datula. Allaho poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije izlazio na Bajram dok ne pojede nekoliko datula. Vrijeme Bajram namaza počinje kada se sunce odvoji od horizonta i traje sve do zevala. Pohvalno je da se klanja na otvorenom ili musali, a ne u džami. A nema smetnije ako se klanja u džami u slučaju da ne ima ili otežan pristup istoj. Za Bajram namaz nauči se niti eza niti i kamet. Allaho poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi izlazio na Bajrame i prvo sa čime bi počinjao jeste namaz. Bajram namaz ima dva rekata. Na prvom rekatu donesi se šest tekvira. Nakon početnog tekvira početne dove, a prije fatihe. A na drugom rekatu donesi se pet tekbira nakon tekbira kojim se diže na drugi rekat. Ruke se dižu u svaki tekbir. Između tekbira može govoriti Allahu Ekber, Subhanallah, Alhamdulillah. Pohvalno je da se na ta dva rekata prouči sura Al-A'la i Gašije ili sura Qaf i Al-Qamer. Zatim će ima nakon namaza obratiti se ljudima kroz dvije hudbe, a pohvalno je prisustvo tim hudbama. Pohvalno je da se porani na Musavu gdje se klanja Bajram i pohvalno je da se kući vrati drugim putem, a ne onim kojim je otišao na Musavu. I pohvalno je da onaj ko propusti Bajram, da ga klanja na isti način kako se klanja zajedno. Radost Bajramska nije potpuna osim uz pokornost Allahu i uspunjavanja onoga što je naredio i propisao.